Brnjavorski vatrogasci dobili su novi vatrogasni dom. Za njegovu izgradnju opština je izdvojila 680.000 maraka. Dočekali smo i taj dan da vatrogasci dobiju svoj trajan dom, kaže Velimir Trivičević. Vatrogasac je 21 godinu i uvjeren je da su pred njima bolji dani. Gore svi znate da smo bili bez ikakvog uslova za rade, ali se to na intervencijama nije primjećivalo. To smo nekako gurali. Što se tiče uslova smještaja ovog u novom domu, ne može bolje, budimo realni. Novi vatrogasni dom prostire se na 450 kvadrata. U njegovu izgradnju opština Prnjavor uložila je 680.000 maraka, a u posljednje 4 godine za nabavku 3 vatrogasna vozila 1.000.000 maraka. Uslovi za rad, boravak i stručno savršavanje vatrogasaca su na izuzetno visokom nivou za razliku od stare lokacije. Nova lokacija ima dobru saobraćajnu povezanost, što je izuzetno bitno za obavljanje djelatnosti vatrogasne jedinice. Novi dom svečano su otvorili srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik i načelnik Prnjavora Darko Tomaš. Kažu da je Prnjavor u posljednje 4 godine veliko gradilište i primamljivo mjesto za život. U razne projekte uloženo je preko 16,5 miliona maraka, od tog iznosa preko 10,5 jesu bili pomoć viših nivoa vlasti, odnosno republičkog nivoa. I ovaj ovdje objekat danas, čim smo otvaranju prisustvovali, jeste dokaz da smo zaista mnogo radili i gradili. Mislim da Prnjavor pokazuje i dokazuje svoje sposobnosti na čelu sa načelnikom i njegovim timom u rješavanju svih tih problema i vjerujem da će u narednim godinama isto to činiti i nastaviti da radimo. Prnjavor naprosto šalje jednu optimističku poruku sposobnosti i odlučnosti da se ti svi problemi rješavaju. Novi vatrogasni dom ima 5 velikih i 3 male garaže, tehničke i administrativne prostorije. 20 profesionalnih vatrogasaca rade u 4 smjene, a raspolažu sa 10 interventnih vozila.